Dobro večer, dragi gledatelji, dobro večer, pravi igrači. Ja sam Mađenčar Josip i večeras sam pripremio jednu posebnu točku. Naime, sa mnom je pomoćnica Danijela koja će izvesti sa mnom ovu jednu prekrasnu točkicu. Naime, točka je posebna po tome jer nećemo koristiti nikakve posebne rekvizite. Znači, nikakve šarene kutije, nikakva posebna pomagala, hidrauliku ili već ne znam ja šta, nego obične ljestve koje vi koristite kad idete trešnje, vrati, kruške i slične stvari. Odnosno, koristit ćemo ove dvije stolice. Može Danijela se malo samo ustati. Danijeli se dopalo sjediti pa joj se ne ostaje nikako. Dakle, stavit ćemo ovako dvije stolice. A i poslije neću vam više pričati. Uživajte. Dame i gospodo, dragi gledatelji, dragi pravi igrači, ja sam da ste zadovoljni sa ovom točkom. Međutim, ne možete to kod kuće pokušavati sa djedom ili bakom, jer ako budete pokušavali moglo bi se desiti da njova reuma, išija ili osteoporoza poradi. Ugodnu večer i pozdrav iz Vile Magic od mene i Danijele. Bog!